Današnjim potpisivanjem ugovora Keiji Miure, predstavnika japanske ambasade u Bosni i Hercegovini, sa Akifom Balalićem, direktorom druge osnovne škole, i Marinkom Cvjetanović, direktoricom vrtića Radobolja, počela je realizacija takozvanih grassroots projekata za grad Mostar, koji su u prvom redu usmjereni na rekonstrukciju obrazovnih i medicinskih ustanova. Embassy of Japan, izjavim da je naša ambasada Japana has decided to extend da pruži a grant donaciju aid, which is the total amount u iznosu od approximately 124,000 Deutsche Mark 124.000 njemačkih maraka through the grant assistance kroz donaciju for grassroots takozvani grassroots projekata program in 2 projects in this city. i to za 2 projekta u ovom gradu. Sredstva koja su danas donirana iskoristit će se za nabavku neophodnih sredstava i učila za poboljšanje procesa nastave iz biologije, hemije i fizike u drugoj osnovnoj školi na Šehovini u istočnom dijelu grada, te za povećanje standarda brige i uslova rada u vrtiću Radobolja u zapadnom dijelu grada. Inače, cilj ovakvih projekata je da s jedne strane obezbijede pomoć za manje projekte, kakvi su obnova obrazovnih ustanova, ambulanti i sl.,